2004. godina. Peta godina trećeg milenijuma. Po mnogo čemu je podsjećala na prethodne godine. Svet je bio pogođen brojnim terorističkim napadima, protestima i prirodnim katastrofama. Bila je to prestupna godina. 2004. godina je proglašena Međunarodnom godinom riže i Međunarodnom godinom sećanja na ropstvo i njegovo ukidanje. Evropska unija se uvećala za 10 novih članica. George Bush je ponovo izabran za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. U Dubaju je počela izgradnja Burj Khalife, buduće najviše zgrade na svijetu. U gradu Cambridgeu, u Američkoj saveznoj državi Massachusetts, četvorica studenata Univerziteta Harvard osnovali su društvenu mrežu Facebook u svojoj sobi u studentskom domu. Država u kojoj smo živjeli se tada nazivala Srbija i Crna Gora i te godine je osvojila drugo mesto na takmičenju Eurosong 2004. Beleženo je 200 godina od početka prvog srpskog ustanka. Otvorena je Beogradska arena. Dnevni list Politika obeležio je 100 godina postojanja. Manastir Hilandar je goreo u velikom požaru. U Atini su održane olimpijske igre na kojima je naša zemlja osvojila dve srebrne medalje. Na evropskom prvenstvu u fudbalu Grčka je osvojila zlatnu medalju. U svijetu filma 2004. godinu je obeležio film Gospodar prstenova, Povratak kralja, 17 Oscara, Stradanje Isusovo i Spider-Man 2. Popularne serije su bile Deadwood, Porodica Soprano, Izgubljeni i South Park. Popularnu muziku su obeležili Britney Spears, Eminem, Maroon 5. A naša škola, osnovna škola Đura Jakšić, nije ni znala kakva generacija učenika je te godine rođena.